Prema podacima Poreske uprave, do kojih je došao dnevni list Blic, vodovod i kanalizacija na ime doprinosa za penziono i zdravstveno osiguranje, kao i poreze na zarade, duguje više od 75 miliona dinara. Javno-komunalno preduzeće Čistoća, skoro 67 miliona, Toplana duguje oko 28 miliona dinara. Ovaj list tvrdi da je u Novom Pazaru alarmantno stanje, jer gotovo ni jedno komunalno preduzeće ne izmiruje poreze i doprinose na plate zaposlenih. Novopazarski vodovod, Čistoća i javno komunalno preduzeće Gradska Toplana po tom osnovu duguju ukupno više od 170 miliona dinara. Javno preduzeće Direkcija za urbanizam i izgradnju opštine Tutin za doprinose i poreze na plate duguje ukupno 11 milijuna 416 386 dinara. Na spisku dužnika nalazi se veliki broj javnih i komunalnih preduzeća u Srbiji, čiji su ukupni dugovi narasli na zabrinjavajućih 28 milijardi dinara. Interesantno je da država pribegava blokadi privatnih firmi čim se stvore uslovi za to, a sama nije spremna da disciplinuje nekoliko stotina preduzeća u svom vlasništvu.